U SNSD-u smatraju da nije moguće donijeti novi izborni zakon BiH, ali da ga treba mijenjati pod uslovom da sljedeće godine budu održani lokalni izbori. Lider partije Milorad Dodik kaže da je saglasan sa principom povećanja kvota za cenzus i zatvorenih lista, ali da se protivi neodržavanju lokalnih izbora sljedeće godine. Najavio je da će ova stranka sa socijalistima i DNS-om imati zajedničke kandidate na predstojećim lokalnim izborima, ali će ove tri stranke morati da raskinu lokalne koalicije sa ostalim političkim partijama. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik najavio je da na predstojećim lokalnim izborima koalicija SNSD, SP i DNS ostaje, ali da SP i DNS moraju izaći iz koalicije sa SDS-om i PDP-om. Ko ima SNSD negde, on će napustiti u narednom periodu, socijalisti moraju i DNS isto tako napustiti koaliciju sa bilo kim sa druge strane. Mi u SNSD-u nećemo nikom ništa prostiti. Prema tome nema zaslužnih, nema ničega, ima da spoštuje partijska politika. I socijalističke partije poručuju da će ići u koaliciju sa SNSD-om i DNS-om, ali da dogovori tek predstoje. Naravno da ukoliko dogovorimo takvu saradnju, da onda i SNSD treba da istupi iz koalicije sa SDS-om i PDP-om. Takozvani Savez za promjene na predstojećim lokalnim izborima imaće jedinstven nastup, odlučio je danas glavni odbor Srpske demokratske stranke u Tesliću. Savez za promjene kao ozbiljan savez može i ima snagu, namjeru da u predstojećem periodu, a naročito na lokalnim izborima, odnese pobjedu u većini lokalnih zajednica u Republici Srpskoj. Komentarišući spekulacije oko izbora kandidata SDS-a za gradonačelnika Bijeljine, Mladen Bostić istakao je da se unutar ove stranke neće ići sa procesom kandidovanja dok ne budu završeni razgovori sa partnerima iz takozvanog Saveza za promjene.